Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici zaplenili su oko 31 kg marihuane i uhapsili Đ.Ć. starog 35 godina sa područja Novog Pazara. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom redovne saobraćajne kontrole na naplatnoj rampi Stara Pazova na autoputu Beograd-Novi Sad, policija je zaustavila kamion marke Mercedes, a vozač je policajcima na uvid dao dokumenta u koje je stavio novac. Policajci su novac odbili, a pošto im je ponašanje vozača bilo sumnjivo, izvršili su detaljnu kontrolu kamiona i u pregradnom zidu kabine pronašli 30 kg i 907 grama marihuane u 6 većih paketa obmotanih folijom. Po nalogu tužioca osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti dovedena sa saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Za 13. jul zakazana je sednica Skupštine opštine Stara Pazova, na kojoj će između ostalog biti razmatran predlog odluke o rebalansu budžeta, što će omogućiti realizaciju značajnih investicija za građane svih 10 naselja opštine. Vlada Srbije donela je danas odluku o formiranju komisije za borbu protiv narkomanije u školama, koja će raditi na podizanju svesti o štetnosti upotrebe narkotika, čiji će predsednik biti ministar zdravlja dr. Zlatibor Lončar. Na sednici je konstatovano da je Republika Srbija odlučna u nameri da se beskompromisno suprotstavi dilerima droge i da prema dilerima koji prodaju drogu maloletnicima neće imati milosti, saopštila je Vladina kancelarija za saradnju sa medijima. Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici kojom predsedavao Igor Mirović izdvojila 20 miliona dinara za digitalizaciju u oblasti obrazovanja na teritoriji Vojvodine, odnosno za uvođenje Microsoftove platforme za unapređenje obrazovnog procesa korišćenjem savremenih uređaja i servisa. Radi se o nabavci softverske platforme za 52 gimnazije srednje i osnovne škole u Vojvodini, koju bi koristilo 2.500 nastavnika u toku jedne godine, saopšteno je sa sednice pokrajinske vlade. Prijateljska utakmica između opštinske uprave Stare Pazove i sveštenika Sremske eparhije odigrana je juče u kući fudbala u Staroj Pazovi. Ovo je prvi put da se odigrala ovakva utakmica, a ekipe se nadaju da bi ovo moglo da preraste u svojevrsnu tradiciju. Kapiten opštinske ekipe bio je predsednik Đorđe Radinović, a događaj je prisustvovao vladika Sremski Vasilije. Da je sportski duh bio iznad takmičarskog, pokazuje i nerešeni rezultat 6-6. Republički hidrometeorološki zavod objavio je upozorenje za područje Srbije za danas i sutra, kada se očekuje veća količina padavina. Kako je najavljeno na sajtu, večeras i tokom noći na zapadu i severu, a u subotu i u ostalim krajevima zemlje očekuje se veća količina padavina. Uveče i tokom noći očekuje se intenzivniji grmljavinski proces i lokalna pojava grada, olujni vetar i obilne padavine. Crveni meteoalarm, kako se navodi na sajtu, može izazvati velike materijalne štete i ozbiljno ugroziti bezbednost ljudi i životinja. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno.